video sam počeo raditi u 2 popodne jučer, a završio sam sada u 7 na večer. Radio sam ga 29 sati. Pa kakav je da je. Šta je, pa nije još gotova stvar. Hajmo. Koliko para, koliko muzike, Kaj? Pozvao bi vas sve da posjetite stranicu Balkanski YouTuber. Like. Pošto samo rijetke nađu rijetke, ovo tu su linkovi kanala naših kolega koji su trenutno u našem boksu. Priplatite se.